Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova Policijske uprave Novi Pazar u protekloj 2015. godini pripadnici Policijske uprave Novi Pazar podnijeli su 50 krivičnih prijava protiv 55 lica zbog osnova sumnje, neovlašćeno držanje i stavljanje u promet opojnih droga, saopšteno je našoj televiziji iz Policijske uprave Novi Pazar. Poražavajuća je statistika koja prema pojedinim istraživanjima pokazuje da na nivou Novog Pazara ima oko 2000 ovisnika opojnih droga, a stručnjaci tvrde da je ovaj broj veći. Socijalni radnici ukazuju da treba raditi više na uspostavljanju bolje saradnje socijalnih i zdravstvenih radnika, kao i da medicinski radnici najčešće nisu strukovno obučeni da bi se bavili ovom problematikom. Prema tvrdnjama stručnjaka, da bi se smanjio broj ovisnika, mora se raditi na sprječavanju trgovine narkoticima, koji su u uzročno-posljedičnoj vezi. U protekloj godini uhapšeno je nekoliko osoba iz Novog Pazara koji se bave trgovinom narkotika. Profesor Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru, Eldar Šaljić, ističe da se u rješavanju ovog problema moraju uključiti svi subjekti društva. Kada govorimo o narkomaniji u Novom Pazaru i u okruženju, više se ne govori o pojedinačnom problemu, nego problemu koji zahvata celo društvo. Kada kažem problem koji zahvata celo društvo, to ujedno govori da ovom problemu treba da se pristupi ozbiljno. Pristupiti ozbiljno rješavanju ove problematike mora da se uključe svi subjekti. Kada kažem svi subjekti, ne mislim samo na pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova i bezbednosnih službi, nego i druge državne službe kao i sami građani. Tu nailazimo na problem. U 21. veku, gde imamo jako puno novca koji se troši na suzbijanje ove problematike, gde je uključeno jako puno radnika bezbednosnih službi, Ministarstva unutrašnjih poslova kao i drugih bezbednosnih službi, ali imamo situaciju da nam se broj zavisnika ili takozvani narkomana stalno povećava. Dakle, imamo podatke da imamo zavisnike od te psihoaktivne supstance među učenicima osnovnih škola. U čemu je problem? Ja smatram da je problem u tome što pojam narkokriminalitet i pojam narkomanija se ne posmatraju odvojeno, iako se radi o dve uzročno-posledične pojave. Narkomanija je bolest zavisnosti i tom problematikom se moraju baviti institucije koje su vezane za liječenje bolesti zavisnosti, ustanove koje mogu da im pruže zdravstvenu njegu. Dakle, narkokriminalitet dovodi do pojave narkomanije, ali bez potražnje ne bi ni bilo ni ponude. Dakle, ukoliko nema potražnje od strane narkomana, onda se ni organizovane kriminalne grupe ne bi fokusirale na bavljenje izvršenjem ovog krivičnog dela. Jako je bitno da pored medicinskih ustanova budemo uključeni mi kao građani kroz podizanje svijesti i pružanju pomoći ovim osobama. U Novom Pazaru o ovom problemu se malo govori. Da bi se smanjio broj trgovaca narkotika, profesor Šaljić kaže da je od ključne važnosti jaka represivna politika države, koja se ogleda u nezavisnosti suda i tužilaštva. Sad imamo na drugu stranu narkokriminalitet, gde su uključeni subjekti koji su vezani službeno. Imamo Ministarstvo unutrašnjih poslova, imamo bezbednosne službe. Imamo problem kod Ministarstva unutrašnjih poslova nedovoljna popunjenost, imamo problem neadekvatno obrazovanje, nedovoljno znanja, a također imamo problem koji se veže za korupciju. To je jedan problem zašto nam se dešavaju ovakve stvari koje nam se dešavaju, dakle stalan porast broja zavisnika ili ovisnika, ali i smanjenje starosne granice. Također, što se kod nas ne dešava, što se dešava u zemljama Evropske unije, uključenost građana u sprečavanju i suzbijanju ovog krivičnog dela. Također, jako je bitno jaka represivna politika, koja se ogleda u nezavisnom radu tužilaštva, ali i sutra u jako dobrom, odnosno u nezavisnom radu pripadnika Ministarstva pravde, odnosno suda, koji će prema takvim osobama primeniti adekvatne mjere i sankcije. A te mjere i sankcije, ukoliko su stroge, oni će preventivno djelovati na sve
od druge osobe koje su došle u iskušenje da počnu da se bave ovom negativnom društvenom pojavom, odnosno ovim krivičnim delom, koji jako puno donosi protivpravne imovinske koristi, odnosno jako je velika protivpravna imovinska korist vršenjem ovog krivičnog djela. Na nivou cijele Srbije se procjenjuje da ima između 30 i 70 hiljada zavisnika, ali potpuno precizni podaci o broju narkomana u Srbiji ne postoje. Da se država bori sa problemom narkomanije, govori i podatak da su za nekoliko godina otkrivene 3 ilegalne fabrike sintetičkih droga, a uhapšeno je i nekoliko vodećih narkodilera na Balkanu.